Broj starosnih penzionera u Vojvodini tokom prošle godine povećan je za 0,7% i u ovoj godini pravo na starosnu penziju ostvarivaće žene sa 53 godine života i 35 godina staža. Muškarci će u starosnu penziju moći tek sa 53 godine i 8 meseci starosti i 40 godina staža. Penzije su tokom prošle godine isplaćene na vreme, a tako će biti i ove godine, obećavaju iz fonda. Finansijskim planom fonda i zakonom u budžetu obezbeđena je redovna isplata svih 12 penzija za iduću godinu uz procenjeno povećanje od 4% od aprila meseca i 1% od oktobra meseca. Da li će to procenti biti baš takvi, pokazat će statistički pokazatelji, ali ono što je sigurno jeste da je država garant za isplatu penzija i da će sve penzije biti isplaćene. Prosečna penzija u 2011. godini veća je za 7% u odnosu na prosek iz 2010. godine. Od ovog meseca iz pokrajinskog fonda isplaćivaće se i nešto više od 6.000 penzija za vojne osiguranike. Promjena nikakvih neće biti u odnosu na dosadašnju isplatu. Dinamika isplate, koliko je za sada poznato, bit će identična, znači 6. u 21. u mesecu za prethodni mesec. Usklađivanje penzije naravno ide kao i za sve ostale korisnike penzije od ove godine. U Fondu za penzijsko i invalidsko osiguranje kažu da je prošle godine rešeno više od 90% podnetih zahteva za penziju. U Vojvodini je tokom 2011. godine isplaćeno više od 216.000 starosnih penzija.